U godini kada slavimo 10 godina od obnove nezavisnosti i kada na još jednim za nas sasvim redovnim običnim izborima želimo potvrditi odluku našeg naroda, građana Crne Gore, da živi u svojoj samostalnoj Crnoj Gori, da obnovom nezavisnosti dokažemo svima da je Crna Gora i vrijedna i znatno više da može postići kao samostalna država. Ispostavlja se da je za nas jedan sasvim običan izbor, za neke izgleda zadnja šansa da kroz svu ovu predizbornu priču i ono što očekuju na samim izborima, kroz ove aktivnosti koje u Crnoj Gori radi, koje definitivno nijesu ono što predstavlja dio demokratskih dostignuća Crne Gore, da kažem, pokušavaju još jednom po zadnji put izgleda Crnu Goru vratiti u mrak one balkanske krčme iz koje dobar dio Jugoslavije izašao 90. godina. Na svu sreću, Crna Gora nikad niti je bila dio ratova, nikad nije bila dio konflikata, dio problema, kao što nije bila tada 90. godina, kao što nije bila 2000. godina, tako definitivno neće biti ni ovoga puta. Ni ovoga puta neće uspjeti isti ti kreatori procesa sa strane da uvuku Crnu Goru u blato, u mulj, u svađu, prepirke, bratoubilačke sukobe. Ni slučajno Crna Gora ima svoj jasan cilj, to je da 16. oktobra na ovim parlamentarnim izborima glasanjem za jedinu pobjedničku listu koju svi već zovemo sigurnim korakom DPS Milo Đukanović i za okruženje broje 6 dokaže da je vrijedna povjerenja koje su ukazali građani, da je nadalje vrijedna povjerenja i Evrope, Evropske unije, svih naših evropskih partnera, naravno da smo vrijedni i da ćemo to dokazati i samim svojim aktivnostima na procesu pridruživanja Crne Gore i NATO alijansi. Međutim, sa druge strane imamo problem što ti za nas redovni izbori za neke dojučerašnje učesnike u vlasti, odnosno učesnike skoro 20 godina u vlasti i dojučerašnje borce za demokratiju i legalne tokove u državi, danas naprasno postaju dio nekih opozicionih djelovanja, nekih trendova koji nijesu u saglasju sa onim čemu teži Evropa i nisu u saglasju sa onim što su dojuče govorili i zašto su se dojuče zalagali. Evo imamo primjer da prije samo nekoliko dana na Cetinju lider partije koja kaže za sebe da je socijaldemokratska izgleda u nedostatku, pomanjkanju definitivno svog socijaldemokratskog identiteta pokušava u gradu u kojem su sakupili predstavnike iz svih gradova Crne Gore, podižući dva prsta, uzimati identitet liberala, liberalnog saveza, liberalne partije koje nikad nisu pripadali i na taj način dovoditi u zabludu sve građane Crne Gore. Mislimo da na taj način više govore o sebi nego o načinu na koji misle da pridobiju birače, ako je to jedini put uzimajući identitet liberala, da se dobiju glasovi. Mislim da je pogrešan i da taj trend danas da bukvalno sve partije, posebno opozicione, žele da imaju u svom okrilju neke liberale je krajnje pogrešan. Liberali su bili, bit će i ostali su uvijek uz partije i sa partijama koje su isključivo za suverenu Crnu Goru. Na kraju to je naš izvorni identitet i mi smo od 90. godine do dana današnjega bili borci za suverenu Crnu Goru. Tu suverenu Crnu Goru smo dobili sa partijama koje su na zajedničkom fonu bile sa nama i taj proces je jedno završen. Znači, dizanje dva prsta na Cetinju nije doprinos ni razvoju socijaldemokratije, ni razvoju liberalizma. Nama neće štetiti, njima će štetiti, njima neće donijeti ništa dobro, ništa novo. I dok jedni očigledno imaju problem sa identitetom, drugi pribjegavaju nepotpisivanju biračkog spiska kao jedinom mogućem alibiju za već određen izborni poraz, ako pojedine opozicione partije smatraju da je to što je nečija obaveza i ukoliko izbjegnu svoju obavezu način da se stvori alibi za ono što im slijedi, znači za definitivan i siguran izborni poraz, onda prave opet grešku jer će i u tom slučaju iznevjeriti svoje birače. Crna Gora je dokazala za prethodnih 10 godina od svog osamostaljenja da je uradila pravi potez. Crna Gora je tada bila najmanje razvijena Republika Jugoslavije, bivša ona Jugoslavije. Crna Gora je danas
najrazvijenija zemlja Zapadnog Balkana i definitivno da je pokazala vrijednost veliku kao što mala država može da uradi za razvoj svoje ekonomije i kulture i sporta i obrazovanja i dokazala je da njeni građani zaslužuju da žive u jednom boljem i razvijenijem sistemu od onoga u kojem su bili. Nadalje, ono što nas očekuje vrlo brzo, ulazak Crne Gore u NATO, bit će još jedan posticaj i podstrek Crne Gore da i dalje privlači razvijene i etablirane poslovne partnere iz regiona i svijeta i da na taj način kreira svoju budućnost samostalno, bez uticaja bilo čega. Crna Gora nikad nije padala niti može pasti pod uticaj bilo koji država, bila to Srbija ili Rusija, i taj paternalistički odnos koje neke države žele da imaju prema Crnoj Gori je promašena priča i navodni očinski osjećaj koji oni imaju za Crnu Goru smatramo da je bolje da zadrže za građane svojih država. Crnoj Gori takvi potezi i tako dobronamjerno pomaganje definitivno nije potrebno. Crna Gora je ove godine zabilježila veliki ekonomski rast, znači 5,1% privrednog razvoja, što je definitivno svrstava u sami vrh zemalja ovoga dijela Evrope. Taj trend će se nastaviti prema analizama MMF-a i u sljedećih par godina i to nam daje sigurnost da ćemo ovim ekonomskim naravno propratiti i kulturni i socijalni i onaj zdravstveni razvoj zdravstvenog sistema Crne Gore koji je opet bitan za jednu zemlju i da očekujemo u nekom sljedećem periodu i vrlo brzi ulazak Crne Gore u Evropsku uniju. Na kraju Crna Gora ne sanja svoje snove, Crna Gora ih živi, za razliku od onih koji misle da opsenom mogu dobiti glasove crnogorskih birača.